mogu da kažem da je festival profilisan tako da džez muzika bude od onog najekstremnijeg džeza, ako mogu tako da ga nominujem, pa do salse, do ritmova Kube i tako dalje. Mislim da mi u Novom Sadu još uvijek nemamo jasno profilisanu publiku kakva je u Kanjiži, recimo, i kakav je Kanjiški jazz festival, koji je festival free jazz music, odnosno takozvane umetničke muzike, jer je publika tamo tako profilisana, a sa druge strane, naš grad je mnogo veći i ono što je naša mogućnost, to je da svake godine ponudimo majorse, ono što može da se vidi u svetu, makar jedan da dođe kod nas i da nas uputi u tu veličinu džeza koja u stvari predstavlja preko potrebnu toleranciju i veliku multikulturalnost. Na taj način u toku ovih 15 godina i ranije mislim da smo na neki način uticali na Novi Sad, da smo uticali na mlade u Novom Sadu i da smo uticali na one koji su ljubitelji džeza i da smo na taj način uspeli da profilišemo. Na ovaj način pozivam i ljubitelje džeza i građane Novog Sada da ova 4 dana napune Srpsko narodno pozorište i na taj način daju jasan signal svima da je Novi Sad ipak grad kulture, da je Novi Sad taj koji generiše kulturno zbivanje u ovoj državi i da je jazz festival zajedno sa poslenicima svih kulturnih delatnosti apsolutno neuništiv.